Prvi augustovski vikend u Tuzli već tradicionalno rezervisan je za dobru košarku. Kompanija Carlsberg i njihov dobro poznati brend Pan i ove godine organizuju Pan 3x3 street basketball turnir koji će se u saradnji sa omladinskim košarkaškim klubom Sloboda iz Tuzle održati ovog vikenda na stadionu Telex. Pan 3x3, koji se tri godine zaredom uspješno odigra u gradu Soli, okupivši svaki puta oko 50 timova, sada već važi za jedno od najbolje organizovanih turnira ulične košarke u regiji. Četiri put po redu, Pan 3x3 u Tuzli, postao već brend, postao već ime i u košarkaškom svijetu, ekipe su sve jače i jače. Više se nam se i ne prijavljuju one obične ekipe, sad dolaze sve momci koji zaista igraju jako dobar basket, tako da od četvrtog Pan 3x3 termina u Tuzli očekujemo, ono, pored dobre zabave za koju se mi brinemo, i jako, jako dobro košarku. Evo, koliko to ove godine prijavljeno ekipa, da li to nešto na nivou prošle godine, u stvari, koliko dižete kvalitet iz godine u godinu? Broj ekipa ove godine je 31, što je čak i malo manje nego prošle godine, ali ove godine kvalitet zaista povećan. Moj neki sud jeste da su neke ekipe koje nisu dovoljno jake već počele malo da odustaju, vjerojatno kontajući nemaju velike šanse. Zato kažem, ono što je se prijavilo bit će jako, jako dobro. Turnir. Šta vam je glavni cilj organizacije ovog turnira? Ma, promocija košarke. Mi naravno radimo i promociju Pan piva svakako, ali promocija košarke. Od već 3-4 godine povezani smo sa OKK Slobodom, radimo zajedno sa timom na promociji košarke. Želimo da se onaj... Želimo još Mirza Taletovića, Mirza Delibašića, želimo to. Kao što znate, napravili smo ovaj stadion na Slatini s tim ciljem, nećemo na ovome stati. I naravno da ponudimo Tuzlacima ono, dobru zabavu. To je naš cilj. Najbolja ekipa će otići sa 4000 konvertibilnih maraka, dok je za drugoplasirane obezbeđena nagrada u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka. Osim timske igre, pojedinci će se okušati i u šutiranju trica i zakucavanju. Za ove dvije discipline prijave će biti na licu mjesta, a najbolji će osvojiti 300 konvertibilnih maraka. Košarkaški vikend upotpunit će FM Jam Crew, a za sve navijače i posjetitelje turnira Pan je pripremio osvježenja i brojna iznenađenja. Podsjećamo, na prošlogodišnjem Pan 3x3 turniru učestvovalo je 47 ekipa iz Bosne i Hercegovine i regije, a pobjedila je ekipa Tranžamenta iz Novog Sada. Sve aktualnosti vezane za Pan 3x3 mogu se pratiti putem Facebook stranice Pan Bosna i Hercegovina.